Gospodine Jusko, prije svega hvala što ste se odazvali našem pozivu i pristali govoriti za našu televiziju. Iskreno pozdrav vama i vašim gledaocima. U žiži javnosti svakako je novi zakon o osnovama sigurnosti saobraćaja na putevima u Bosni i Hercegovini. Gledaoci su imali priliku vidjeti šta on donosi i ono što najviše pažnje izazvalo su rigoroznije kazne. Kada će se novi zakon početi primjenjivati? 8 dana nakon objavljivanja u službenom listu zakon će biti na terenu i, da tako kažemo, imat ćemo priliku vidjeti njegovu praktičnu primjenu. Ono što je bitno istaći, jer dosta često u proteklih nekoliko dana imam postavljena pitanja vezano za taj zakon, prevashodno cilj tog zakona je spašavanje ljudskih života. Činjenica da smo izgubili 3600 ljudskih života u proteklih 10 godina, to je čitav jedan mali grad, pokazuje koliko je stanje alarmantno kada je u pitanju bezbjednost saobraćaja. Mi smo apsolutno uvjereni da će ove kazne, koje su izuzetno velike, na kraju krajeva one su usklađene i sa zakonima i kaznama, visinama kaznih u zemljama u regionu, disciplinovati veliki broj onih koji počne saobraćajne prekršaje. Ja vjerujem da veliki broj naših sugrađana nisu mogućnosti niti žele da plaćaju kazne u rasponu od 150 do 1000 maraka zbog propusta koji su napravili u saobraćaju. I samo želimo da opet kažem, samo nam je cilj da spasimo ljudske živote. Danas smo upravo anketirali građane, većina podržava rigoroznije mjere, međutim postoji oni koji zamjeraju na visini kazne zbog nevezanja sigurnosnog pojasa. U tom slučaju predviđene su kazne od 100 do 300 maraka. Jasno je da naši građani prelaskom granice vežu i pojas i da poštuju saobraćajnu kulturu drugih zemalja. Kazne za pojas su postojale i ranije niže, ali evidentno je da se nisu poštovale. Mislite li da će se to promijeniti ovim novim zakonom? Apsolutno vjerujem da hoće i volio bi da svim našim sugrađanima koji, da tako kažemo, imaju pritužbe na visinu kazni za vezivanje pojasa, pokažem fotografije i snimke onih osoba koje su bile vezane za vrijeme saobraćajne nesreće i oni koji nisu bili vezane za saobraćajne nesreće. Velikom broju slučajeva pojas spašava život i znam da je teško, da su teške navike, da je najgore promijeniti neke navike koje su već ustaljene kod drugih, ali mi samo želimo da spasimo njihove živote na ovaj način. Prvi put se uvodi kazna i za pješake koji za vrijeme kretanja kolovozom koriste mobilni telefon ili imaju slušalice u ušima. Na koje se sve slučajeve ovo odnosi? Naravno, na one koji prelaze saobraćajnicu i trebam samo istaći jednu bitnu stvar, da je veliki broj zakonskih sankcija upravo donesen na osnovu analiza što se dešavalo na terenu. Sad sigurno naši građani će se moći prisjetiti neki lični iskustava koliko im se puta desilo da stoje na semaforu u vozilu, da osoba sa jedne strane na drugu stranu ceste prijeđe da ne pogleda ne lijevo desno zbog toga što razgovara na telefon. U takvom slučaju nastrada osoba koja nosi telefon, ali nastrada i osoba koja nikada u životu nije imala nijedan saobraćajni prekršaj zbog toga što će udariti takvu osobu. Sumiranje, želimo da spasimo živote i pješaka i vozača naših, da im poštedimo u takvim slučajevima rigoroznih kazni. Budući da je zakon na državnom nivou, ne odnosi se samo na gradske ulice. Znamo da mnoge prigradske nemaju trotoare, te su pješaci prinuđeni da se kreću kolovozom, krajem kolovoza. Da li se oni isto tretiraju? Naravno, uvijek postoji fleksibilnost i nije ništa zacrtano da to mora biti 100% tako. Ljudi koji rade na terenu, ljudi iz policijskih struktura, oni će itekako prepoznati ko je zaslužio kaznu, ako ne. Tako da sa te strane ne trebamo biti isključivi, reći sad će biti svi kažnjeni koji bez obzira gdje se nalazili. Policajci, vjerujte mi da znaju itekako ko zaslužuje kaznu, ako ne. Osim zakona o saobraćaju, veliku pažnju javnosti kada je u pitanju vaš resor izazvao je i autoput Sarajevo-Beograd koji bi mogao koštati oko 800 miliona eura. Za sada je jasno da Bosna i Hercegovina nažalost nema novca. Traže se investitori. Gdje smo trenutno na tom putu? Ja bih htio samo da se vratim možda zbog onih gledalaca koji nisu imali prilike da znaju čitav proces šta su stvari dešavalo kad je u pitanju ovaj projekt. Ideja je došla od strane ministra Ljajića i ministra Šarovića prije otprilike mjeseci i po dana nakon njihove posjete Turskoj, kada je ministar ekonomskih poslova Turske dao inicijativu i prijedlog koji je prihvaćen od strane ministra Ljajića i Šarovića da bi bio spreman finansirati gradnju puta između Beograda i Sarajeva. Nakon toga dva resorna ministra, moja malenkost i ministrica Mihajlović, usaglasili smo se da je jedna i druga država itekako želi takav put, pogotovo u vremenima
kada nije baš lako doći do investitora, ne trebamo ispruženu ruku odgurivati od sebe. Mi smo napisali jedno zajedničko pismo u kojem smo stavili, da tako kažemo, usaglasili da smo stava, da želimo tu taj put, poslali ga turskom investitoru i sada čekamo povratnu informaciju. Tek kada dobijemo povratnu informaciju, mi ćemo biti spremni da direktno odijemo i razgovaramo sa turskim investitorom, da vidimo koliko u stvari novca je spreman da investira i na osnovu toga ćemo tačno znati koja će to ruta da bude. Jer pored samog projekta Beograd-Sarajevo, u zadnje vrijeme dosta se kalkuluše kojom bi rutom trebao da ide. Da li to da ide preko Višegrada i Goražda ili da ide preko Tuzle? Mene ako lično pitate, i jedna i druga strana i itekako je bitna za Bosnu i Hercegovinu, ali u ovom momentu mi moramo čekati odgovor investitora i na osnovu toga ćemo znati šta ćemo stvari da, gdje ćemo da planiramo, gdje ćemo da investiramo sav taj novac. Za kraj, Ministarstvo komunikacija i prometa Bosne i Hercegovine završilo je proces odgovaranja na upitnike Europske komisije na vrijeme. Odgovori su proslijeđeni Direkciji za europske integracije. Da li je bilo spornih pitanja u poglavlju 10 koje se odnosilo na medije i na što su se odnosila ta pitanja? Da li je bilo riječi o digitalizaciji? Generalno, kada smo dobili upitnik, ja sam formirao timove koji će isključivo se baviti odgovorima. Čak smo promijenili naš plan rada za ovu godinu u prvom kvartalu da bi mogli ispoštovati rokove koje se tražilo od nas. Nije bilo apsolutno nikakvih problema kada su odgovori na ta pitanja davani. Mi smo se konsultovali sa našim kolegama, opet kad imate jedan jak ljudi, tim ljudi koji itekako dobro poznaju tu materiju. Naravno, ovdje bi itekako bilo bitno da imamo dobri prevodioci engleskog jezika, jer najmanja greška promijeni kompletnu koncepciju rečenice i onoga što ste htjeli da kažete. Ali sve u svemu, ministarstvo je svoj dio posla završilo i čekamo sada drugu turu pitanja. Kada možemo očekivati okončanje kompletnog procesa digitalizacije? Jučer sam dobio zvanično kompletno tendersku dokumentaciju sa tehničke strane. Idemo definitivno prije vremena. Neke stvari koje su trebale biti urađene čak u drugoj polovici ove godine, mi smo već sada završili. Iduće sjednice vijeća ministara, mi ćemo imati jedan zaključak koji će nam omogućiti da zvanično raspišemo međunarodni tender. Nakon toga ide 45 dana odgovora na postavljena pitanja vezana upravo za kompletnu tu proceduru. 90 dana ide po odabiru najboljeg ponuđača dostavljanja opreme. Naš je cilj da u prvom dijelu, odnosno odmah početkom 2018. godine, zauvijek ugasimo analogni signal u Bosni i Hercegovini. Ministre Jusko, hvala vam na izdvojenom vremenu. Hvala vama što ste omogućili da budem vaš gost. Poštovani gledaoci, toliko iz Državnog ministarstva prometa i komunikacija.